Ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević sumnja da među policajcima, sudijama i tužiocima ima onih koji sarađuju sa kriminalnim grupama. Da li ispitujete da li su korumpirani, da li su u nekoj nezakonitoj vezi sa kriminalcima? Da. Zato Konjević najavljuje smjene. Država će se morati obračunati prvo, rekao bih, sa pojedinim segmentima u sopstvenim institucijama koje na adekvatan način ne realizuju ono što su obaveze države. Mislim da i u policiji, i u tužilaštvu, mislim i u sudu je zrelo da u mnogim segmentima promijenimo određena rješenja. Država je do sad zakazala u borbi protiv barskih kriminalnih grupa, priznao je Konjević. Kaže da je u slučaju Škerović, kada su otac i sin u 4 dana 3 puta hapšeni, bilo čudnih odluka. Ogromna šteta je nanesena, rekao bih, svim državnim organima i policiji, odnosno Ministarstvu unutrašnjih poslova, tužilaštvu i sudstvu, kroz samo ovaj slučaj gdje je javnost bila zbunjena odlukama koje su donošene u 2 dana. Ja bih rekao da je javnost bila ogorčena i rekao bih s punim pravom. Ogorčen sam bio ja, ne javnost. Ja sam bio ogorčen kao ministar unutrašnjih poslova činjenicom da se ne određuje zadržavanje. Prema saznanjima ministra unutrašnjih poslova nije bilo nezakonitog prisluškivanja novinara i opozicionih političara. Prema onome što su informacije koje ja imam, mislim da imam vrlo precizne informacije, ne. Ako se ipak utvrdi da je bilo nezakonitog prisluškivanja novinara, opozicionara, hoće li to objaviti? Hoću, naravno, dakle, ukoliko to izvještaj unutrašnje kontrole bude tako, ne samo što ćemo to objaviti, nego što ćemo potpuno krivično procesuirati one koji su to radili ukoliko se to dokaže. Konjević kaže i da su kadrovske promjene upravi policije normalne po dolasku novog menadžmenta. On je ponovio da je povjerenje građana u institucije poljuljano, ali je ocijenio da institucije imaju priliku da u narednom periodu dokažu da se mogu adekvatno boriti protiv kriminala.